Na 2-0 podiže Ćirić. Kod trećeg gola svako je pomalo dirnuo loptu, a najviše onaj poslednji, Ćirić. I 3-0. Izjednačuje Ćirić u 67. minutu. Gol broj 1 daje igrač broj 10, Ćirić. Ćirić je dao drugi gol u 64. I više nije bilo budućnosti za budućnost, bez obzira na gol Jovovića iz kaznenog udarca. Konačan rezultat 5:1. Na terenu se prvo radovao Ćirić. Ćirić 4. Četvrti, peti gol dao je Dragan Ćirić. 4-0. I 5-0. Valjak gazi i po kaljuzi.